你那你那干什么？我说你想不到的。那还得了。ما دخل نستعين ولا نستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه الخليل أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة شيخ الله تبارك وتعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى يتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد molim Allaha tebareke ve teala da učini ova naša druženja radi njega, njegovog lica i njegovog zadovoljstva i da popravi naša stanja i na jednom i na drugom svijetu i da nas ne učini od onih koji stiču znanje i da nas ne učini od onih koji stiču znanje da bi se raspravljali sa učenima i da bi sa rukama pokazivalo u njih kako su učeni. Jer će, braćo moja, kako je došlo u hadisu Abdullah ibn Mesauda, kod imama Muslima i drugi, prvi čovjek kojim će biti potpaljena vatra džehennemska, čovjek koji je bio alim. Bio čovjek alim, učen, i prvi će biti gorivo džehennemsko, potpala drugima. Molim ga tebarak ve teala da nas ne učini od takvih, nego da učini naše znanje dokazom nama i naša druženja da budu međlisi radi Allaha tebareke ve teala međlisi kojima koje obavijaju meleki i Allah tebareke ve teala spusta svoj rahmet. I ako ovo nije džennet na dunjaluku, ja ne znam da postoji džennet na dunjaluku. Ako učenje Allaha dželešanu vjere nije džennet na dunjaluku, ja ne znam koji je to džennet, a šejh Islam im je kaže da na dunjaluku ima džennet. I mi vjerujemo da ima džennet koga on sigurno vidio i koga je osjetio. A ako znanje nije taj džennet i sticanje znanja i učenja Allahu i džellešanu vjere, onda zaista ne znam šta bi to bilo. Mi smo stali u poglavlju ezana kod sifatul muezzin, svojstva koja treba da ima muezzin pri sebi. Lijepo je da muezzin bude okićen narednim svojstvima. Prvo, da ne uzima za ezan naknadu. Da ne uzima za učenje ezana naknadu. Nekada smo opširnije spominjali mezhebe uleme po tome pitanju od onih koji smatraju da je mekruh i drugi. I tu je dokaz hadis Uthmana ibn Bil'asa koga bilježe sabirač sunena sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Uttakhidh mu'adhinan la yakhudh la ya'khudhu 'ala adhanihi ajran." I uzmi sebi muezina koji neće uzimati za svoj ezan naknade, koji neće uzimati protu usluge. No međutim, ako nema čovjeka koji može dobrovoljno da bude muezin, jer nije to, braće, uvijek lahko naći. Jer ljudi su zauzeti svojim poslovima dunjalučkim i rad za dunjaluk nije pogrdan, kao što neki smatraju, da je pogrdno raditi za dunjaluk. I hoće je predstaviti kako čovjek koji radi da bi stekao nekakva materijalna bogatstva i imetak, kažu dunjalučar, nije tako. Čovjeku ne smije dunjaluk biti cilj, već mu treba biti sredstvo. I ne smije dunjaluk preokupirati njegov život. I treba znati da taj trud koji ulaže za dunjaluk, da je to put do Allahovog zadovoljstva. A nakon toga neka čovjek radi, neka bude jak. Zbog čega da musliman uvijek svoju ruku pruža nekome i da traži, kad može biti jak, pomoći sebi, svoje braće muslimanima. Tako da ne znam, braćo, nijednog hadisa, a ako neko zna nekme pouči, volio bi da čujem taj hadis, koji ukazuje da je pohvalno biti siromašan.
ne znam hadisa koji ukazuje da je pohvalno biti siromašan. Čak i hadisi koji ukazuju da će prvo siromasi od muhađira ući u džennet, to nije ukazivanje na pohvalu siromaštva. Niti islam podstiče na siromaštvo. To je pogrešno. Ali radijallahu anhu kaže da je siromaštvo imet, da je siromaštvo čovjek, ja bi ga ubio. Da nestane to. Jer siromaštvo je mlađi brat nevjerstva. Znači to siromaštvo vodi izravno kuda? U kufur. Čovjeka lahko odvede. Čovjek je spreman, znači, zbog dunjalučkih sredstava da uradi svega i sve čega, jer živjeti mora, prehraniti porodicu mora i slično tome. Pa ako nema mujezina koji može odvojiti slobodno vrijeme da uči ezan i da ne uzima naknadu za svoj ezan, onda će se ezan plati iz Bejtul Mala, iz državne kase. Obezbijedit će, znači, halifa ili namjesnik u tome mjestu, obezbijedit će, znači, naknadu za učenje ezana. Drugo svojstvo, da bude pravedan i povjedljiv muezin. Da bude pravedan i povjedljiv. Kada muezin treba biti pravedan i povjedljiv, što onda mislite o imamu? A doći ćemo kada budemo govorili o imametu i kakvi su uvjeti i šartovi za imama. Muezin treba biti povjedljiv, jer je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud, Tirmizi, Ahmed sa ispravnim lancem, koga smo spominjali, kaže: el muezinu mu'temenun. El muezinu mu'temenun. Muezin je taj kome je dato povjerenje. Znači, da pazi na namazska vremena i da uči ezan u pravim namazkim vremenima. Dozvoljeno je fasiku, teškom griješniku i prestupniku, da bude šta? Muezin. Dozvoljeno je. Ako bude takav čovjek, namaz će biti, ezan će biti ispravan kod većine islamskih pravnika, s tim što ima šta? Kerahijet. Mekruh. Mekruh je da takvog čovjeka postavimo za šta? Za muezina. Pa nije ispravno dunjalučku stvar da povjeriš čovjeku koji je pokvarenjak. Da povjeriš stado ovaca čovjeku koji je teški prestupnik, to nije pohvalno i to nije lijepo. A ne kažemo da povjeriš mu nešto dinsko poput ezana, što je jedan od najvećih simbola, jel, islam. A međutim, šejhul islam Ibn Tejmije kaže, rahimahullah, da fasik, da njegov ezan nije ispravan. Da nije ispravan ezan fasik. No, međutim, ispravno je da može biti fasik i mujezin, i hoćemo čak da fasik može biti imam. No, međutim, da je preče da se te dužnosti, te funkcije povjeravaju, znači, isključivo bogobojaznim osobama. Da ima lijep glas, da ima lijep glas. Zbog riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u hadisu koga smo već spominjali, da Abdullah ibn Zejda, da je rekao: idi pa pouči Bilala to što si usnio, jer on ima ljepši glas od tebe. A ljepši glas, prodorniji glas. Enda sauten. Bolje će to, lakše će pozvati ljude zbog svoga glasa. Ovo nam ukazuje da uzimanje iz daleka, možemo zaključiti da uzimanje ovih današnjih pomagala, razglasa i tako dalje, nije šta? Mekruh. Jer je cilj da poždove šta? Što veći broj ljudi. Zašto je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on ima prodorniji glas? Da što više ljudi šta čuje? Ezan. Pa tako uzimanje ovih pomagala je, braćo, blagodat Allahova te barake o te. Je blagodat Allahova azze o džel. No, međutim, ponekad ovim pomagalima može se učiniti stvar koja nije ispravna. Kao, na primjer, da se uključi eho pri učenju ezana ili Kur'ana, još opasnije. Pa se kaže, na primjer, ašhedu anna Muhammeden Rasulullah, Allah, Allah, pa onda rasteže koliko, nekoliko puta spomeneš ta riječ Allah. Je li to tako u ezanu ili jedan put? Jedan put. Pa je to zabranjeno. Isto tako u učenju Kur'ana.
izgovori riječ i onda izgovara više puta u Kur'anu, ta riječ spominuta koliko puta? Jedan put. A nije više puta. Pa kada uči čovjek u teđvidu je pogrešno da kažeš Bismillahirrahmanirrahim. Ovo titranje jezika je šta? Ispravno. To je tikrar, to je znači ponavljanje. Ti izgovorio Bismillahirrahmanirrahim. Izgovorio tri puta slovo ra. A ima u Kur'anu koliko? Dva. Odnosno jedno sa teždidom, je li tako? A ti za izgovorio nekoliko puta, to je pogrešno. Pa što mislite onda kada eho se uključi, kako je to? Tu se može napraviti greška. To se rijetko dešava, no međutim, može se ponekad jeli, desiti, pa u tom slučaju bi bilo tako da učenje Kur'ana preko eha, što čujete, to je pogrdo, da može biti pogrdnije. Jer time ima dodatak riječi koje nisu došle, ovaj, u Kur'anu. Pa treba, znači, podesiti aparat da izgovara, da samo prenosi ono znači što mu jezik prouči i na način kako prouči. A ko hoće eho da sluša, neka sebi uključi, upali lahije i kaside, pa neka sluša eho. No, međutim, Kur'an i ono što je čisti ibadet, to ne treba da se radi, jer time se mijenja značenje i dodaju se riječi koje nisu u osnovi od tog ibadeta. Dalje, da je čovjek da poznaje namaska vremena. Da poznaje čovjek namaska vremena, kada su namaska vremena, i da ne bi ljude pozivao i prije ili poslije. Recimo u naše vrijeme da čovjek poznaje kada se mijenja šta? Ljetno i zimsko vrijeme. Tako. Da bi čovjek došao, ušlo ljetno vrijeme, on i dalje uči jezan u 12. Znači da poznaje te osnovne stvari. Dozvoljeno je čovjeku koji je čak i slijep da bude muezin, iako slijepac u dosta slučajeva u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nije mogao razlikovati znači namaska vremena, jer tada se je gledalo isključivo po položaju sunca, no međutim mora imati nekoga ko će ga šta? Upozoravati. Pa tako Ibn Umi Mektum nije učio ezan dok mu ne kažu šta? Asfahat, asfahat, jeste. Svanulo je, uči. Vakat je, baš tako. E onda je učio. Znači imao nekoga ko će ga šta? Upozoravati. U tom slučaju može uzeti se čovjek koji ne zna šta namaski vremena, ali da ga neko upozori ko je pobjedljiv. U protivnom, znači muezin mora ili on sobom ili imati nekoga ko će mu govoriti i da ezan tačno uči na vrijeme, jer je to emanet. Dobro, zbog čega je pogrešno da uči ezan na primjer 5 minuta prije vakta? Kad ljudi dolaze u džamiju nakon ezana i prouči se i kamet i počesto ponekad sunet, pa izbog suneta ima i zikrova, ponekad se uče i tako dalje. Pa evo kažem, 5 minuta, on će 5 minuta završiti ezan. Molim. Da je uslov namaz, uvjet je da bude u namazsko vremenu. Ali još što je opasnije od toga, da, jeste to što mogu hanume žene čuti po kućama da su uči ezan, jel tako? I ona žurima na kakvih poslova i odmah stane i to je šta? Farz. I počela je pajati farz nije njegovog vremena. Jer žena ne mora po ispravnom mišljenju čekati da se klanja namaz u džamiji. Niti njen namaz u njenoj kući ima veze sa džamijom. Podne džuma dok se uči prvi ezan, ona odmah može klanjati šta? Podnevski farz. Ona nema veze sa džematom. I može su, ili čovjek stariji, čovjek šejh, ne može u džamiju, ne može hodati. Ili obično ljude, recimo, ne dolaze u džamiju. Čovjek koji ne dolazi u džamiju, njegov namaz je ispravno u njegovoj kući. Jeste. Namaz je ispravno u njegovoj kući. Osim što kod manjine uleme ima šta? Grije što nije došao u džamiju. To je kod manjine uleme. Iako većina kaže da dolazak u džema da je sunnet. O tome ćemo govoriti ako Boga podrobno. No, međutim, i ti ljudi koji klanjaju u svojim kućama, sigurno ima dobar dio ljudi koji klanja u svojim kućama, pretpostavljamo da ima. Allah najbolje zna. No, međutim, ako ima takvih, onda šta? Klanjaju mimo vremena. Tako da mora biti, znači, muezin ovdje precizan, pa bolje mu je da kasni minutu, dvije, tri, pet, nego da uči ezan prije nastupa vakta. Kakvoća ili način učenja ezana? Kako se to uči ezan? U sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, su došla tri načina učenja ezana. Prvo, učenje ezana sa 15 rečenica. Sa 15 rečenica. Uči se 4 puta tekbir i drugo se sve uči osim, uči se 2 puta osim
zadnje riječi la ilaha illallah uči se jedan put. To je na način kako ga, šta? Mi učimo, jel? I većina muslimana danas uči takav ezan. I većina muslimana danas uči takav ezan. I to je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji ima dobar lanac prenosilaca, znači 15 riječi, 4 puta Allahu ekber i nakon toga po 2 puta osim zadnje rečenice la ilaha illallah, koja se uči jedan put. I ovo je mezheb imama Ebu Hanife i Ahmeda po poznatom mišljenju. Znači ovo je svojstvo ezana, ne i kameta, svojstvo ezana. Drugo je 19 riječi. Isto kao prvi put, s tim što se čini eterđije. Je li neko čuo šta je to eterđije? Je li od vas neko čuo šta je to eterđije pri ezanu? Dobro. Možda ste čuli, ali možda niste čuli arapski izraz. Kada mu jezin uči ezan, prije nego što izgovori ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna muhammeden rasulullah, izgovorit će to u sebi. Četiri puta. Znači izgovori dva puta šta? Ašhadu an la ilaha illallah, dva puta ašhadu anna muhammeden rasulullah. U redu. Izgovori u sebi. Glasom, tihim, da čuju možda ljudi koji su oko njega. I onda nakon toga nastavlja učiti šta? Uči to što je poučio tiho, uči to na glas. Pa je ovako dodao šta? Četiri riječi. Četiri rečenice dodao na onih 15, pa imamo ukupno 19. To se zove eterđija i to je sunnet. I to je jedan od sunneta koji je ostavljen, danas je napušten i ne radi se. I ne radi se po njemu. A to je došlo u vjerodostojnom hadisu koga bilježi imam Ebu Davud i Tirmizi drugi. I to se zove eterđije. Znači uči Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. I šta onda kaže? Tihim glasom. Ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en Muhammeda Rasulullah, ešhedu en Muhammeda Rasulullah. I onda se vrati i nastavlja učiti. Ešhedu en la ilaha illallah. Povišenim glasom, normalno, znači glasom ezana. A ovo je poučio da ga čuju ljudi koji su oko njega. Tihim, znači glasom. To se zove eterđije i to je sunnet pri učenju ezana. Pa se na onih 15 dodaju još ove 4, pa imamo ukupno 19 čega? Rečenica. I došlo je u hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio Ebu Mahzuru ezan koji ima 19 riječi, odnosno rečenica. I ovo je odabrano mišljenje u šafijskoj pravnoj školi etarđije. Imamo 17 rečenica isto kao prethodni, samo što se na početku kaže Allahu ekber, Allahu ekber, ešhedu en la ilaha illallah. Ne govori se šta? 4 puta, nego ovaj hadis neka ulema mu je prigovorila. Neka ulema mu je prigovorila. Ovo je hadis, ovo je predaj. Kažu da je ispravno da se prvi put uči 4 puta, a ne 2 puta. Pa su prigovorili ovoj verziji i ovu verziju odabrao je Imam Malik i dva učenika Ebu Hanife. Muhammed i Ebu Jusuf. I dvojice su odabrali ovo. Pa vidimo da se Muhammed i Ebu Jusuf nisu složili s kim? S Ebu Hanifom, a to njegovi najbliži učenici. Nego su odabrali ovu verziju. A vidimo da je pogodio ko? Šejh. Šejh je pogodio, rahimehullahu ta'ala, Ebu Hanife je ovdje uzeo za jače mišljenje. Sve ove vrste, ako kažemo i treća da je dozvoljena, kad bi išli po ulemi koja je prihvatila hadise, su dozvoljene i mogu se učiti na izmjenično, zbog očuvanja čega?
sunneta, jer pravilo glasi, koga spominje Šejhul Islam Ibnul Kajim u svom djelu Dželaleddin Tam i drugi, i navodi ga Ibnul Sejmin, da kada dođu u šarijetu neke stvari na više načina, da ih treba praktikovati kombinovano radi očuvanja sunneta poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa dobro prije namaza, dove između dvije sećde, dove na kraju, poslije tešehuda, poslije salavata na poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i traži utočište u četiri stvari, da se čini kombinovano nešto, je bolje i preče radi očuvanja sunneta poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Et tesvib fi ezanil fejr. Et tesvib je da čovjek kaže as salatu hajrum minen naum pri ezanu da sabahu, da kaže dva puta namaz je bolji od sna, spavanja. Nakon el hajja ala tejni, el hajja ala tejni, to su dvije hajja ala tejni, to je hajja ala salat i hajja ala falah, to su dvije el hajja ala tejni, poslije njih da kaže as salatu hajrum minen naum. I došlo je u hadisu Ebu Mahzure, kaže, a kada bude sabah namaz, onda reci es salatu hayru minan naum, es salatu hayru minan naum, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. I ovaj hadis bilježi imam Ebu Davud i Ahmed i drugi, i ocjenio ga vjerodostojnim Šejh Albani. Ispravno je hadis hasan, zato što ima mnoštvo puteva. Došlo je učenje salatu hajrul minan naum na sabahu u hadisu Bilala, Sada, Ebu Hureyre, Ibn Omara, Nuajma, Nehama, Ajše, Ebu Mahzure, i tri posljednja su najjača, znači Nehama i Ebu Mahzure i Ajše. Pa je ispravno, znači da se ovo uči na sabahu, zbog mnoštva puteva kojim se prenosi. No, međutim, kada se uči ovaj tesvib? Na prvom ili na drugom ezanu? Jer imamo dva. Na prvom ezanu. Tu je spor, inače, među islamskim učenjacima. Šejh Ibn Baz je smatrao se uči na drugom. Šejh Albani na prvom. Pa se jedne prilike zateklo na hađu skupa na Minu. Pa na kojem će se sada učiti? Na kojem će se sada učiti? Pa je učio jedan od učenika, šejh Albanije, je učio na prvom. A šejh Ibn Baz viče, Allah je dik, Allah te uputio, kaže, to su učikali na drugom, ne na prvom ezanu. To su bile, znači, razilaženje, jeli? No, međutim, ono što se može zaključiti iz hadisa jeste da se to uči na prvom, šta? Na prvom ezanu. Ne na drugom. Jer je došlo u hadisima da je to učeno na prvom, a ovdje su hadisima učeni na prvom ezanu, a nema hadisa koji ukazuje da se uči na drugom. Nema hadisa koji ukazuje da se uči na drugom. I navodi se u hadisu Bilala, došlo u hadisu Bilala, došao je tesvib. U hadisu Bilala došao je tesvib. Pazite dobro vam. Hadisu Bilala došlo je učenje As-salatu hajrun minan naum. On je bio neko prije učenje. A, bravo. On je bio neko je šta? A je sam vam spomenuo da je došao od Ibn Mektuma da se učijete svoj? Ne. A on je učio koji je za? Ovo je pomagalo. Ovo su daće pomoćne alatke na osnovu koji šta? Zaključujemo koje je mišljenje jače. Od Bilala je došlo, Bilala je učio prvi jezan. A nije došlo od Ibn Mektuma zato što uči drugi jezan, nije to prvo, ne prenosi ono što uči. Pa je ovdje, znači, ispravno mišljenje da se uči to na prvom, ne na drugom jezanu. Da bi čovjek koji spava ustao, as salatu hajrun minan naum, namaz je bolje od spavanja. To nećemo govoriti čovjek koji je šta? I ovako ustao, i abdestio se i pripremio za ide u džamiju, kažemo, bolje ti u džamiju nego da spavaš. To se govori kome? Spavalicama. Spavalicama se govori da je bolje da klanjaju namaz
nego da spavaju. Neki hanefijski učenjaci i šafijski su dozvolili da se uči etesvib, esalatu hanu mine neum, na jacijskom ezanu. Se uči na jacijskom ezanu. Kažu, jacija je isto pitanje kritično. Kritičan namaz za mnoge, jer kada je ljeti jacija kasno, kako ljudi ne mogu čekati, pa zaspu. I vi znate, spomljali smo da je poslanik sa 8 jedne prilike malo kasnio sa jacijom, pa iziš Omer, pa Allaho poslaniče pospeše i žene i djeca sve to pospa, ajde klanjamo jaciju. Znači, i to je kritičan namaz, pa kažu, i tu treba šta, esalatu hajrin, minem ne, kažu da se i tu može učiti. A neki šafijski učenjaci dozvolili su da se uči etesvib na svim namazima. Zato što ima ljudi koji spavaju pa od 20 sati ustaje i ne može sebi doći. Ne spava život sam. Znači, čovjek živi 60 godina. Da uzmemo prosjek. 70 godina, kako došlo na hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko živi, Allah mu je odulio život. Pola života ko spava, znači u 60 godina, 30 godina prespavaš. U ovih 30 godina, što drugi, imaš 8 sati rada svaki dan, ili onaj ko radi duže po 12 ili po 15 rada. Koliko te ostane života za Allaha, za šanu, za njegovu vjeru? I da neka, šta izgubiš u jelu i piću, šta izgubiš u naslađivanju svojih i udovoljanju svojim prohtjevima, šta izgubiš u vremenu, hodaj, skači, ganjaj papire, dokumente, lijevo, desno. Koliko ti vremena ostaje za ono za što si stvoren? Jeli da, dunjaluk stičeš ili za ibadet? Za ibadet. Allah te barak, tako kaže, ona halektu džine volinsa ila li abudun, samo da ibadet čine za to stvoren. I ti kad pogledaš za što sve moraš dati, i pogledaj tu i tu svoj dan, isplanirajte. Žena, djeca, porodica, obaveza tamo vam, šta mi je ostalo od života za šta? Za ahiret. I još čovjek nakon toga spava i kad treba i kad ne treba. To je sigurno da čovjek spava, braća, zbog, to je sredstvo, a nije cilj. Nije cilj. No, međutim, Omer ibn Khattab je jedne prilike, kako navodi Ebu Dawud i Bejhaki, i kada je šejh Albani da ovaj predaje vjerodostojno, koji ću vas spomenuti, da je Omer ibn Khattab ušao u džamiju, pa je čuo da se na podne uči etesvib, pa je izišao napolje iz džamije, pa mu kažu, šta ti je Omer? Kaže, istira me bidat. Bidat me istira iz džamije. Znači, Omer je to osudio, jer to nije bila praksa poslanika, sallallahu alaihi wasallam, tako da mi, braća, cijenimo mišljenja islamskih učenjaka. Pazite, dužni smo cijeniti i poštovati sva mišljenja islamskih učenjaka. Tema mišljenja je bilo pogrešno. Moramo ga šta? Poštovati. Što znači, nećemo se ismijavati s tim učenjakom. Nećemo ga spominjati i da kaže, Maja, to je mišljenje mama Šafija, to je mama Šafija rekao. Želeći šta? Da ga time ponizimo. Jer ponekad daći spominjanje mišljenja može biti šta? Da spominje mišljenje, da se odabere šta? Prioritetnije. A ponekad spominjanje mišljenja može biti šta? Vrijeđanje. Kaže neka ulema, ko bi kazao za poslanika sa osadne pastir, želeći ga poniz, da bi ga to izvelo iz vjere. Jer poslanik sa osadne bio pastir? Jest. Kad rekao nepismen, je li bio nepismen? Jest. Mogaš on Kur'an kaže, da je bio nepismen. A ti kažeš nepismen želeći ga šta? Samo ovo se ne poniziti u grijeti, to čovjek izvedi iz vjere. Jer vjeđanje poslanika sa bilo čime je najgore što može biti, najgora stvar koja može biti. Ali da čovjek kaže, Allahov poslanik je bio nepismen. Pa mu je Allah što mu podario, poučio ga, dao mu Kur'an, dao mu sunne. Nema u tome ništa loše. Da vidite čovjek ima, hoće šta da ponizi. Tako isto i ovdje. Vidimo da neki, da ljudi određeni čine nešto, pa kažemo, pa ja to su šafi. To je zabranjeno. Mi cijenimo mišljenja, ali ih nećemo šta? Uzeti kao validna. I to je, braćo, razlika između dva stava i na takav način se čuva bratstvo muslimana. Znači, svoga brata muslimana poštuješ i cijeniš, a ne odobravaš njegove određene postupke. Tog i toga alima voliš i poštuješ i cijeniš, ali se ne slažeš sa njim u određenim stvarima. I kako kaže Imam Ahmed, a kada su se to ljudi složili? Kada su to ljudi razmišljali kao jedan čovjek? Nađite mi dva čovjeka na zemlji, braće, da se slažu u svim stvarima. Hajde, budemo.
Hajde ako neko da slađe dva čovjeka, da slađe usi dva alima na kitabu i na sunnetu učili pred istim šejhovima. Pa znate ko se nije složio? Ebu Bekri Omer. A učili pred najučenijim šejhom na zemlji što je bio. Poslanikom sa Lovasa. Ali nije se složio. Pogledajte mišljenja ashaba po pitanjima fikha, po pitanjima, pogledajte gdje se složili. Koliko je samo mesela kod koji su se razišli. Ali nisu nikad jedan drugog spominio šta po zlu. Tako da je ovdje, znači, cijelimo mišljenje šafijskih učenjaka, ali kažemo, nema osnove, nema, znači, argumenta koji ukazuje na osnovanost ovoga mišljenja. Šta je to mustahab da se čini pri ezanu? Mustahab pri ezanu. Prvo, da čovjek koji uči ezan da bude na taharetu. Da bude pod abdestom. Zbog općeniti hadisa koji ukazuju da je lijepo čovjeku da bude pod abdestom kada čini šta? Zikr. A ezan je najljepša vrsta zikra, ibadet svakako. Najljepša zikra je općenito ibadet. A najljepša vrsta ibadeta jeste i zikra jeste ezan. Zar nismo to mjeli, kada je sjećati s pošto podobno Omara, kada je pitan za ezan žene, kaže enhan zikrillah, hoću zabraniti zikr Allaha. Sjećate se te predaje. Spomenuli smo tu predaju. Znači, spominjanje Allaha Želešanu u ezanu je zikr. A lijepo je da čovjek bude šta pod taharetom. Lijepo je da bude pod taharetom. I došlo je u hadisu da je poslanik s.a.v. rekao da je Ebu Hurejre, koga bi nižim vam Tirmizi, da je rekao neće učiti ezan osim čovjek koji je pod abdestom. Ne uči ezan osim čovjek koji ima abdest. Tako je došlo u hadisu, koji je daiv. Koji ima slab lanac prenosilaca. No, međutim, ako prouči ezan čovjek koji je bez abdesta, zaboravio, ili namjerno, njegov ezan će biti ispravan. Biće ezan ispravan. Ako prouči ezan, a on džunup. Če li biti ezan ispravan? Hoć. Razišla sule. Upravo ste jedan i drugi. Hadžija kaže da ne može. Dakle, da, ne može ući znači bez džunup. Ali ipak ako prouči ezan će biti šta? Ispravan. Ezan će biti ispravan. Zato što ezan nije znači namaz. Ezan je pozivanje. I ovdje je čovjek učio ezan u svojstvu u kome Imam Malik nije htio, braćo, pričati hadisa bez abdesta. Kad bi mu došao čovjek i kaže mu šta želiš, kaže želim, šta želiš na fetva ili hadise. Ako bi želio fetva, mi bi rekao, jer fetva je može, ne može, smije, ne smije, treba, ne treba, halal, haram. No međutim, ako bi ga pitao za fetvu, kaže takva je fetva, salam aleikum. Ako će hadisa, kaj sačkaj, pa bi otišao, abdestio se i onda šta pričao, hadisa. A Allah te barak kaže, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِنَّ دَعَيْ لَلَّهِ. Ako lepše govori od onoga koji Allahu poziva. Kažu, neki učenjaci da se ovdje ova riječ odnosi ko Allahu poziva na muezina. Tako da je čovjek lijepo da bude pod taharetom i da ako uči pod a on džunup, nije lijepo postupio, ali je ezan šta? Ispravno radio ono što treba uraditi. No međutim, to je ovaj to je sigurno jedan promašaj i propust koga na koji je trebao obrati pažnju. No, međutim, Imam Ahmed i Isak su zabranili da čovjek koji je džunup uči, šta? Ezan. Zašto ovdje kažemo da je ezan ispravan, za razliku od namaza? Nosi svrha ezana. Volim? Nosi svrha ezana. Bravo. Nema zabrane koja brani da čovjek koji je džunup da, šta, uči? Ezan, nema zabrane. A mi ne možemo zabraniti ono što šarijat nije zabranio. U protivnom, mi bismo šta? To je ovaj, znači, govor o Allahu bez znanja i ograničenja bez argumenata. I ograničenja bez argumenata. Pa nećemo tamo stješnjavati gdje je šerijat ostavio šta? Široko. Kao što ne smijemo širiti tamo gdje je šerijat ostavio malo uži put da prolazi. Ne smijemo tu širiti da kažemo može sve med i mlijeko. Ne.
imaju propis. Pa kada je šerijet ostavio otvoreno, i mi ćemo ostaviti otvoreno. A ako je šerijet tu malo pritisnuo i napravio, znači, pravila i principa i postavio, znači, ovaj, trasirao put po kome je malo lično, onda ne možemo šta? Ne možemo to mijeniti. Na primjer, ljudi peru ruke pri abdestu i uzimaju vodu ovako i potom ovako iz šaplje sipaju na podlakcu i peru. Kažu, tako se mora praviti. Ne mora se tako praviti. Imamo to u šerijetu hadisa da je tako dozvoljeno se tako peri. Nema. Da, možeš tako prati ako želiš. Da uzmeš, da staviš ruku pod česmu pa da pereš ne smeta. Da ovom rukom nosiš vodu da poruvaš ne smeta. Da ruku zagnjuriš u vodu pa da izvadiš pa da nakon toga pereš. Sve to šta? Dozvoljeno. Nećemo ograničavati, stješnjavati ono što je šerijet ostavio šta? Široko. Jer Allah ženo hoće braću da nam olakša, neće da nam poteškoće šta? Stvara. No međutim, tamo je Allah šerijet ostavio tijesno. Po pitanju smo pet fakata namaza. Pa da što je kao pet fakata, pa kad klanjaš i četiri hajrije. Jeste hajr. Ali ovdje tijesno, ovdje nema izbora. Pet fakata se mora klanjati i tu nema pet izbora. Tako znači po pitanjima gdje je šerijet znači precizirao, nećemo ovaj praviti olakšica koje nemaju osnove, a tamo gdje nije šerijet precizirao, tamo ćemo ostaviti otvoreno i to je najpreče. Allahu ta'ala. Da čovjek uči ezan, druga stvar, drugi edeb pri učenju ezana jeste da čovjek uči ezanu stojeći. I nema razilaženja među islamskim učenjacima da je učenje ezana u stojeći sunnet. Osim ako čovjek ima potrebu i veliki daži razlog šerijetskog predanja sjedne. Ima Malike Uzai i hanefijski učenjaci su općenito prezirali da se uči ezan od sjedeći. No, međutim, kog prouči ezan od sjedeći, ezan je šta? Ispravan, a on je ružno postupio. On je ružno postupio. Došlo je u prethodnom hadisu Ibn Omara, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Kum ja Bilal, fenadi bis salah. Ustani o Bilalu i pozivaj ljude na namaz. Nije rekao Bilal uče sjedeći, nego ustani, kum, ustani. Pa ovo kazuje da se zna uči kako? Postojići. I od Isu Abdullah ibn Zejda vidio sam, kaže, u snu kao da je čovjek ustajeći u sljedećem položaju uči. Pa je znači ono što je usnio i ono što je poslanik sa osanem naredio je šta? Da se uči od stojeći. Treći mustahab pri učenju ezana jeste okretanje prema kibli. Da se uči, znači, ezan, a čovjek okrenut prema kibli. Nema razilaženja među islamskim učenjacima da je sunnet da se čovjek okrene prema kibli pri učenju ezana, kako spominje Ibn Munzir u svome djelu Lausat. I u tome se pogledu navodi nekoliko hadisa, ali svi su slabi. Jedan je hadis Abdullah ibn Zejda u kome kaže da melek koga je usnio da uči ezan, da je bio okrenut prema kibli. No, međutim, ti sad i slabi. Ali, govorili smo općenito da je bolje čovjeku da zikr šta uči okrenut prema kibli i naročito znajući da je ovaj praksa muslimana od prvih stoljeća od danas da se okrene čovjek prema kibli učeći ezan. Recimo, ovaj sunnet će se ostaviti kada čovjek uči na minaretu pa kruži, je li tako? Onda nije uvijek u stanju, jel, da bude okrenut prema kibli. Da stavi dva prsta u dva uha. Zbog hadisa Ebu Džuhajfe, kaže, vidio sam Bilala da je stavio dva prsta u dva uha i okreće svoja usta, odnosno svoju glavu, svoj vrat, lijevo, desno, a njegovi prsti u ušima. I ispravno mišljenje da idu dva, kaže, prsta u dva uha. Dva, kaže, prsta idu u dva uha kad se uči. Ne da se pritisne, da se uši pritisnu, kao što neki čine, ili stave ruke ovako, to je sve pogrešno. Nego idu dva prsta u dva uha. Tako se radi, Allah najbolje zna. Znači, ili stavljanje jedne ruke, a druga spuštena, ili obratno, sve je to neispravno. Ne utiče to neispravno, sve znam je ispravno, nikada je nikako digao ruke prema ušima. A uđutim, ako ćemo sunnete i u tamčine da gledamo, onda je šta sunnet? Da se stave dva prsta u dva uha. Dalje, peta stvar koja je sunnet, da mu jezin spaja tekbire.
Allahu ekber, Allahu ekber. Jedan put. Onda drugi put. Allahu ekber, Allahu ekber. Ne da uči Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Da prekide, ne. Nego spaja. Allahu ekber, Allahu ekber. I kada spaja, mnogi griješe pa kažu Allahu ekber, Allahu ekber. Treba reći Allahu ekberu, Allahu ekber. Allahu ekberu. Kad se spaja, onda ide Allahu ekberu, Allahu ekber. Znači ima na zadnjem onoj ra, ima šta? Dama. A ne se reći Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber se kaže kad se šta? Razdvaja. Kad se stane. Ali kad se prelazi, onda ide Allahu ekberu. Allahu ekber, Allahu ekber. Pa ispravno znači da spoji dva po dva. Zbog hadisa Omara ibn Khattaba u kome kaže da je poslanik sa osam rekao kada kaže mu jezin Allahu ekber, Allahu ekber, neka neko od vas kaže Allahu ekber, Allahu ekber. Pa je spojio šta? Spojio. Jer Boga reći kada kaže muezzin Allahu ekber, neka drugi kaže Allahu ekber i završeno. To je, jer znači u šarijetu sve što se kaže ima svoje mjesto. I u arapskom, arapski jezik je takav da sve što možeš kazati sa tri riječi ne smiješ sa četiri. Dok kaže sa četiri odmah, kažu ovaj, tvoj arapski nije čist. Nema u arapskom duljenja. U arapskom sve što se kratko može reći ne smije. Zato pogledajte ajete i pogledajte hadise. Malo ćete naći hadisa, osim ako je priča nekakva. Hadis jedan red i po, dva reda, tri reda najviše. Hadis, završen. I hadis nosi i poruke, o njima se može... Zato kaže, u arapskom primjeru kaže, hajrul kelami ma kalle vodel. Najbolje riječi su one koji je malo, a ukazuju na smisao. Tako da ovdje, dok je poslanik sa osana rekao, kada kaže mu jezin Allahu ekber, Allahu ekber, htio da ima šta da ukaže da se tekbiri spajaju. Dalje, sunnet je da čovjek okreće svoju glavu desno kada uči hayya ala salah, a lijevo kada uči hayya ala talah. Da okreće svoju glavu, vrat. Hayya ala salah, hayya ala salah. Hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Samo vrat okreće glavu, lijevo i desno. Je došlo u hadisu Ebu Džuhajfe, da je vidio Bilala, kada je učio, da je okretao svoja usta, kaže, odnosno svoju vrat ili glavu, tamo i vamo, učeći ezan. A tijelo ostaje usmjereno prema kibli. Tijelo sve, osim znači ruku i glave koje se opće lijevo desno, ostaje usmjereno prema kibli. Ovo je stav džumhura većine islamskih učenjaka. Suprotno imamu Maliku koji smatra da to nije sunnet. A imam Ahmed i Ishak su kazali ako to uči samo negdje gdje ga ljudi čuju. Znači ako je na minaretu i slično tome, gdje ga ljudi čuju, da ljude poziva, znači ima svoj smisao, onda će se okretiti šta? Lijevo i desno, protivno neće. No, međutim, ispravno je da čovjek ako čak uči na mikrofon, neka šta? Neka okrene. Jer mi ne znamo da li je samo to cilj pozivanja s lijeve i desne strane. Mi ne znamo šta ima, znači, i kakva je mudrost u tome. A čovjek ako postupi u sunnetu, neće, znači, neće smetati. No, međutim, braćo, okretanje tijela, gornjeg dijela tijela. Nema nikakve osnove u sunnetu, niti u hadisima. Nema, znači, spomena okretanja gornjeg dijela tijela u sunnetu, poslanika sa osrme, niti ima spomena o okretanju stopala. Znači, da stopala pomjeraju. Kad se završi jedno, okrene se u drugu stranu. Ili okrene se u desnu, pa u lijevu stranu. Znači, tijelo ostaje usmjereno prema kibli, a okreće se samo vrat i ruke, znači, prsti koji su ušima. Tako se, znači, ispravno uči. Ezan. I sunnet je sedma stvar da se uči etesvib na sabah namazu, znači da se kaže hajale, salatu harun minan naum, salatu harun minan naum, to ne smo govorili već. U tom sunnetu smo spomljali. Čovjek koji uči, čovjek koji sluša ezan, lijepo mu je da
uradi naredne stvari. Da ponavlja za mujezinom. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim od Ebu Sejda al-Hudrija, kada čujete ezan, kažite i ponavljajte ili recite ono što i mujezin govori, znači ponavljajte za njim. Pa kada kaže mujezin hayya ala salam, mi ćemo kazati šta? La haula wala kuvvete illa billah. Mi smo imali jednog šeha koji je stalno, kada bi rekao mujezin, kazao hayya ala salam, on bi rekao hayya ala salam. Radio je po općenitosti hadisa Ebu Sejda al-Hudrija, kome se kaže recite kako je rekao šta mujezin. Taj hadis je kod Buharije i Muslima. A hadis u kome se kaže, kada kaže hayya ala salam, recite la haula wala kuvvete illa billah, je kod Muslima. Pa je on dao prednost rivajetu koga? Buharije. Je li to ispravno? Uzimamo sve dokaze. Evo, brat kaže ovdje da je ispravno da uradimo po Buhari, jel, kod Buhari. Buharije su, njegovi šartovi su po pitanju hadisa jači nego šartovi Muslima. To bi se uširno, ugrubo pisao prije hadisa, drugi pisao, baš taj slučaj. Znači, bravo. Znači, prvi hadis je općenit, a drugi je precizirao, je poseban. Pa recite što kaže mu jezim, odnosi se na sve osim čega. Hayya ala salah, wa hayya ala falah. I tako smo na pomirili, radimo i po jednom i po drugom hadisu. Pa ispravnije mišljenje da se ponovi, znači da se kaže la haula wala kuvvete illa billah. To je prvo znači. I to je mišljenje džumhura uleme. Pa kada mujezin kaže as-salatu khairun min an-nawm, šta će mi kazati? Tri mišljenje. Sadakta wa zara. Tako je. Isto se znači ponavlja. Ima ljudi, imaju dodataka različiti koji dodaju kada se kaže ovaj ovo sadaktevo barard i druge zikrove koje spominju. No međutim, to je sve bez osnove. Niti ćemo kazati la haula wala kuvvete illa billah, niti bilo što drugo, nego ćemo ponoviti šta je mujezin rekao zbog hadisa Ebu Sejda el-Hudrija. Jer ovdje nemamo argumenta koji izdvaja da bi se u ovome slučaju kazalo nešto drugo, kao što smo spomenuli kod riječi šta? Hayya ala salah, hayya ala falah. Jer tu imamo argument, u protivnom nemamo argumenta, a ne možemo, braćo, ništa raditi bez argumenta. Kako kaže Sufjan el-Seuri, kaže, ako budeš mogao da se ne počešeš osim sa dokazom, kaže, počeši se sa dokazom. Glava te za Srbiji. Znaš, dokaz za njih kakav, sa njim se počeš. Pa će kazati, nemoj se vezati ništa, nego zašto? Za argumente. Za argumente. Zato je, braćo, učenje fikha sa argumentima je kudi kamo bolje nego učenje fikha onako nasuho po mezhebu. Jer mezheb ne obraća puno pažnje na argumente. Oni kažu, po mezhebu je tako i tako, idemo dalje. Dok učenje fikha po argumentima je bolje. Zbog čega? Znači, zato što čovjek koji se odgaja na argumentima, odgaja se na Kur'anu i na sunnetu, pa onda cijeni i poštuje šta Kur'an i sunnet. Onda su koji za njega Kur'an i sunnet prva stvar. Jer ko uči tik po dokazima, argumenti iz Kur'ana i sunneta, za njega uvijek Kur'an i sunnet bio i šta? Prva stvar. Vi možete znati kad neko odgaja, učenik kaže šejih rekao, pa šejih rekao, pa šejih pa ma, pa stalno spominje šejha, pa maman, jara bi postane taj šejih u očima ljudi, veći nego i dokazi, i argumenti, i bilo što drugo. Tako? Tako da, kad se spominje, znači, fik sa Kur'anom i sa sunnetom, onda ljudi poštuju ono o čemu se stalno govori, a to je šta? Kitab i sunnet. I to je, znači, to je svakako, znači, ovaj pohvalna stvar. Za razliku od fika koji se samo uči, ovako je po mezebu, ovako je rekao ovo imam, ovako je rekao ovo imam, ispravno više o mezebu ovo, idemo dalje. Bez argumenta to sigurno biva ovaj krnjavo sa ove strane gdje se spominju, znači, argumenti. Kada mu jezin kaže jedan od vaše hadeta, dovoljno je čovjeku da kaže, ne mora ponoviti to. Ovdje imaš jedan izuzetak. Ha? Wa ene ešhedu. Ili wa ene. Samo.
samo ja. Kaže, ima, muezin kaže, vašadane Muhammeden, Rasulullah. I svjedočim da je Muhammed šta? Allahov poslanik. Ti sam kažeš i ja. O, ena. I ja. Šta i ja? Svjedočim to što si ti posvjedočio. Tako je došlo u hadisu. Muavije ibn Ebi Sufjana. Da je bio na minberu i dok je muezin učio ezan, pa kada je rekao Allahu ekber, Allahu ekber, Muavija je ponovio. Kada je rekao, ešhedu en la ilaha illallah, rekao je Muavija, o, ene. Kada je rekao, ešhedu ene Muhammeden, ešhedu ene Muhammeden, Rasulullah, rekao je Muavija, o, ene. I ja svjedočim, jer i ja, samo i ja. I kada je završio muezin, rekao je, ovo ljudi, kaže, vidio sam poslanika, sa osam da je sjedio na ovome mjestu i kada je učio muezin, čuo sam ga da ponavlja ovako kao što sam ja, šta, ponavio. Hadis je kod Buhari, kod Nesai, kod Ahmed i kod drugi. Pa je znači, dozvoljeno da čovjek kaže wa ene, ili da kaže wa ene ashhad, ili da ponovi kao što rekao, sve to ispravno, ne smeta. Iako je ponavljanje došlo, iako je ponavljanje, znači, općenito jače od samo ovoga, ali ovo sam ovdje samo jednom hadisu. To je prva stvar, da ponavlja. Druga stvar, da nakon završenog ezana donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mu traži el vesile. Nakon što završi se sa ezanom, znači, jer je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada čujete muezina, recite onako kao što je rekao muezin, potom donesete salavat na mene. Ko na mene donese salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata. Potom tražite da Allah džalaluhu el vesile. To je, kaže, mjesto u džennetu koje neće dobiti nego jedan rob. I kaže, ja očekujem da ću biti taj rob. Pa ko bude, kaže, kod Allaha tražio za mene vosilet, dobit će moj šefat. Subhanallah. Opet, braće, tražimo poslanicu za vosilet i on će to dobiti, tražili mi, tražili. Znate, misli da će naše dove te urada on dobiti. On će to dobiti, tražili mi, ne tražili. A kada tražimo, do nagrada se vraća nam. Vi kada biste svi, braćo, jel, ne do Allah, ostane namaz. To kada Allah neće uzeti njegove moći, ništa. I koliko iglu, kada umučiš u more, opet ono izvadiš, ono ponovno suha. Nego sve što radite, vraća se vama. Svaki salavat koji doneseš na poslanika, sa osanem, Allah donese na tebe 10 salavata. Opet nisi Allahov poslanik, to njemu ne treba, braći. I pitanje je kako su naši salavati, nas, običnih griješnika, Allahov poslaniku, sa osanem. Opet se šta stvar vraća? Pa Allah nije htio time da mi činimo dobro nekome drugom, nego hoće prvenstveno nama hajr i nama dobro. Pa sve što čovjek uradi, znači, vraća se njemu. I došlo je u hadisu Džabira, koga bliže Buharija i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko kaže kada čuje ezan, Allahumma rabbe hadi davati tamme, osalate l'qaime, ati Muhammeden vasilete vol fadira, ubaathu maqamen mahmuden alladhi wa'addahu. Halet lehu šefaati jeum al qiyame. Takav će dobiti moj šefaat na sudnjem danu. Znači, za proučiš tu dovu, Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i opet, znači, dobijaš šefaat. Da čovjek kaže nakon toga وانا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وغفر له ما تقدم من ذنبه بيچمو oprošteni grijesi koje počinio manji grijesi bićemo oprošteni kada kaže ovo nakon učenja ezana. Četvrta stvar koja je sunnet da se uradi jeste da dovi čovjek između ezana i kameta. A to što je poslanik sa osvijem rekao da se dova ne odbija između ezana i kameta i to je došlo od Ebu Davuda i drugi hadis je vjerodostojan. Zabrana izlaska iz džamije nakon što se čuje ezan. Zabranjeno izlaziti džamije nakon što čovjek čuje ezan.
Ebu Hurere je vidio čovjeka kako došlo muslimom sahihu da je nakon ezana izišao iz džamije pa kaže emma hada fekad asa fekad asa ebel qasim fekad asa ebel qasim. Što se tiče ovoga čovjeka, kaže, on je nepokoran poslaniku sallallahu alaihi sallam i kaže imam neovi zabranjeno je čovjeku ili pokuđeno je da izlazi iz džamije nakon što se prouči ezan sve dok ne klanja, znači propisani namaz, osim ako ima opravdanje da iziđe. Znači, izlazak je zbog nužde da iziđeš, da promijeniš abdes, da se čovjek okupa, sjeti na primjer da nije, da je džunup, da ima hitan poziv, znači da ide i tako dalje. To je druga stvar, uđite, čovjek tek tako izlazi, ili na primjer imam koji je ezan, imam u drugoj džamiji, on se proučio ezan, a on imam u džamiji koja je 300 metara daleko, u mjestima gdje ima bliže džamija. I dođe u svoju džamiju da klanja u svome džematu, šta? To je dozvoljeno, znači to je opravdan izlazak. Međutim, čovjek izlazi u drugim slučajima nije ispravno. Imamo skupinu grešaka koje se čine pri učenju ezana. Ezan je, braćo, ibadet i tu je osnova da je teukif. Da čovjek ne čini ništa u ezanu osim sa argumentom. Ništa, znači, neće činiti od sebe. Od sebe ništa ne čini, nego za sve mu treba dokaz. Tako da tu se navodi skupina sigurno propusta koju čine muezini. Prvo je da prave dužine koje nemaju osnove, pa se ezan uči dugo. A da se dodaje sejiduna kad se uči šehadet. Da se uči salavat povišenim glasom nakon ezana. To je danas u islamskom svijetu uglavnom prisutno, da se uči povišenim glasom salavat. I tamo gdje se salavat hoće ukinuti, kažu vi mrzite poslanika. Kao za ljude koji ne klanjaju sunnete u džamijama, kažu vi mrzite poslanika, vi ne klanjate sunnete. Ne klanjate sunnete. Jedan brat što je učitelj, pitao djecu, kaže, sad nakon ove hajke koja se vodi, kaže, šta su to vehabije ispitivao? Hajde reci, šta su to vehabije? Kaže, jedan učenik, kaže, vehabije su, kaže, oni koji ne klanjaju, nego sunnete. Samo sunnete klanjaju. Znači, da se uči salavat na glas. Kaže, vi ne volite poslanika kad ne učite sa... Ma volimo poslanika, la ila, ko je da ne voli poslanika, sallallahu alaihi sallam. Može li musliman tako nešto pomisliti? No, međutim, ima, braćo, sunnet koga smo dužni slijediti. Ima sunnet koga smo dužni slijediti. Isto tako da se čovjek ne drži sunneta koji su vezani za ezan koji smo spomenuli, je propust. Da se ne uči na sabahu salatu khairun min an-naum, dalje ljudi koji slušaju ezan isto tako čine greške, ne ponavljaju za mujezinom. Nije zabranjeno pričati dok se uči ezan, nije zabranjeno, ali ne treba čovjek zbog toga što da ostada ponavljanje za muezinom, osim Allahu dragi da je stvar koja je bitna, stvar tiče se znanja, savjeta, nasihata koji je nužan da se da u tome momentu, onda je šokala neće smijeti. Neki se ljudi kunu ezanom, to je zabranjeno. Kunu se ezanom, pravom ezana, hakom ezana, to je zabranjeno. Neki ljudi dodaju, kada uče dovu, kažu od deređete l'alijete rafija i velike uzvišene deređe, to nema u dovi. Isto neki kažu na kraju dove, kažu inneke la tuhliful mi'ad, ti nećeš svoje obećanje iznevjeriti. To je došlo u hadisu, braćo, koga bližava mel bejheqi, dodatak. Osnova hadisa je kod Buhari i kod muslima. Elledi wa'addehu. I tu je tačka. A inneke la tuhliful mi'ad je došlo kod bejheqija i kaže šejh Albani da je taj dodatak slab. Ibn Maz kaže da je dobar. Ali ispravno da je taj dodatak slab. Da je taj dodatak slab. Da nema osnove. Tako da, koga prouči uvjeđenost, pod uvjeđenost da je on sunnet, molim Allah da ga nagradi za to. No, međutim, ispravno je da je to slabo, jer šejh Albani je vrhunski hadijski slučaj, kome je vremenu sigurno da je njegovo mišljenje ovdje meritornije od mišljenja šejha Ibn Baza, poznatog fakiha ovoga vremena. Isto tako kod ikameta ima propusta koji se čine neustajanje na vrijeme kad se uči kamet, priča nakon ikameta i tako dalje, kad se popravljaju safovi, slično tome. Isto tako da kažu
Allahume ahsin wukufena bejne jedejk, to se govori, to ćete čuti možda kad odete na hađ, kada se poži, kad kameti salatu, uspostavljeni namaz, jel, kažu gospodar naš, poboljšaj nas stanje kada budemo stojali ispred tebe i tako da je sve sto dove koje nemaju svoje osnove i koje se trebaju učiti na tome mjestu. Allahu te alam. Ostao je nakon ovoga kamet, čemu ćemo govoriti inša Allah naredni put, i onda nam počinju šartovi namaza, uvjeti namaza. Znači Allah te barak da nas pouči našoj vjeri, nas uputi na pravi put, popravi naša stanja. Allahu te alam. Sallallahu ala nabina Muhammed. Hvala alihi wa sahbihi ajma'in. Budući da je već braću vrijeme pred kamet, ja bih zamolio braću da ne ostaju puno na ome mjestu i da pričaju ovdje. Sada ćemo poslije jacije. Znači, svi stupe gore u safove i znači, sa što manje buke, da ste me odavljuši. Samo kad se kamet, kad se treba ostati kamet? Kad kaže se kamet, sada.